Poštovani gledaoci, ljubitelji sporta, želimo vam dobroveče na početku još jednog izdanja emisije Play Game, koja je posvećena sportskim aktualnostima u Republici Srpskoj kao i Bosni i Hercegovini. Emisiju počinjemo sa sjećanjem na istorijski uspjeh fudbalera borca koji su na današnji dan, prije tačno 27 godina, osvojili tadašnji kup maršala Tita. Banjalučani su u velikom finalu, odigranom na stadionu Jugoslovenske narodne armije u Beogradu, pobijedili velikog favorita, ekipu Crvene zvezde, sa minimalnih, ali potpuno zasluženih 1-0. Zlatnim slovima ostaće upisan 11. maj 1988. godine, dan kada su fudbaleri borca, mimo svih očekivanja, osvojili kup maršala Tita, kada su kao drugoligaši bili bolji od velike Crvene zvezde. Trenutak odluke dogodio se u 60. minutu, kada je poslije akcije koju je počeo Stojan Malvašić nastavio sjajnim centaršutom sa desne strane Amir Drugutović, a koju je golom krunisao Senad Lupić. Bio je to pogodak koji će se dugo nakon toga prepričavati, koji će zauvijek ostati u najljepšoj uspomeni tadašnje generacije kluba sa gradskog stadiona, koju su činili pokojni Slobodan Karalić, potom Stojan Malbašić, Mario Mataja, Milorad Bilbija, Zvonko Lipovac, kapiten Damir Špica, Amir Drugutović, Božar Matejić, Suad Beširević, Nenad Popović, Suad Lupić, Željko Babić, Mile Šijaković i drugi. Nije Beograđanima pomogao ni sudija Blažo Zuber iz Bačke Topole, koji je u 81. minutu, nakon bezazlenog duela Milorada Bilbije i Gorana Milojevića, dosudio nepostojeći penal za crveno-bele. Međutim, udarac Dragana Stojkovića Piksija sa bijele tačke uspio je da odbrani fenomenalni golman Slobodan Karalić, koji, nažalost, nije više među živima i koji će zauvijek ostati istinska legenda fudbalskog kluba Borac. Na kraju treba reći kako je ekipu sa klupe vodio Husni Alfazić, čiji je prvi asistent bio Nenad Gavrilović. Poslije događaja iz prošlosti mi se vraćamo u sadašnjost. Utakmicama 26. kola nastavljena su uzbuđenja u fudbalskom šampionatu Bosne i Hercegovine. U derbi ove runde Sarajevo je pobijedilo Zrinski, a Željezničar ekipu Veleža, te su ova dva sastava ostala u trci za šampionski naslov. U semberskom obračunu Mladost i Radnik su podijelili bodove, Borac je posle preokreta slavio okršaju sa Vitezom, dok je Drina ostvarila važnu pobjedu u borbi za opstanak. Evo svih rezultata 26. kola. Borac Vitez 2-1, Drina Olimpik 3-0, Mladost Radnik 1-1, Travnik Slavija 2-0, Sarajevo Zrinski 1-0, Čelik Široki Brijeg 5-3, Velež Željezničar 0-3 i Zvijezda Sloboda 0-0. Sarajevo vodi sa 56 bodova, Budmanja drugo ima Željezničar, slijedi Široki Brijeg sa 52, Zrinski 51 i Borac 43 boda. Na začelju Vitez je 14. sa 23 boda, bod manje na 15. poziciji ima Mladost, a na samom dnu je Zvijezda sa 18 bodova. Sada ćemo pogledati dva izvještaja sa mečeva Premier lige BiH. U srpskom i gradskom derbiju 26. kola, ali i utakmici koja je veoma važna u bici za opstanak, snage su na stadionu Rudara u Gljeviku odmjerili Mladost iz Velike Obarske i Bjeljinski Radnik. Poslije brojnih uzbuđenja utakmica je završena remijem 1-1.
Nakon toga vidjet ćete kako je borac došao do trijumfa u okršaju sa rivalom iz Viteza, a poslije će uslijediti analiza minulog kola. U pravom sportskom ambijentu pred velikim brojem zaljubljenika u semberski fudbal, dva bijeljinska premijer ligaša odigrali su ne pretjerano atraktivnu i kvalitetnu, ali svakako uzbudljivu utakmicu na stadionu u Ugljeviku. Konačnih 1-1 manje odgovara na ovoj utakmici formalno domaćim igračima, jer su i poslije 26. kola i dalje u zoni ispadanja, dok je ekipa radnika, reklo bi se, odigrala koliko im je bilo potrebno da osvoji bod sa kojim mirno ulazi u završnicu prvenstva. Da su domaći pod većim pritiskom moglo se vidjeti od samog početka, što nije ni čudno imajući u vidu da je od ove utakmice fudbalerima Mladosti zavisilo mnogo toga. Možda je to bio uzrok nešto slabijem fudbalu, prvenstveno u prvom poluvremenu, kada nismo vidjeli ni jednu ozbiljniju šansu pred golmanima rivala. U drugom poluvremenu bilo je više uzbuđenja. Mladost je krenula agresivnije i to im se isplatilo već u 66. minutu, kada je Ibrić bio najspretniji u 16-tercu radnika i dobrim udarcem glavom pogodio za vodstvo svoje ekipe i veliku radost pristalica Mladosti. Nažalost, domaćih vodstvo je trajalo manje od jednog minuta, jer je u narednom napadu radnik došao do poravnanja rezultata preko svog najboljeg strijelca Marka Obradovića, koji je odlično reagovao na centaršut saigrača i matirao golmana Mladosti Budakovića. Pokušale su par navrata obje ekipe da dođu do ponovnog vodstva, ali ozbiljnijih uzbuđenja do same završnice nije bilo. Ono što je potrebno izdvojiti jesu dva isključenja koja smo vidjeli u završnici meča. Prvo je Obradović u 70. minutu zbog simuliranja dobio drugi žuti karton i morao ranije u slačionicu, međutim brojčanu prednost igrači Mladosti nisu uspjeli iskoristiti. U nadoknadi vremena i Mazić je pocrvenio također zbog drugog žutog kartona nakon što je prekinuo dobar kontranapad gostujuće ekipe. Ja sam mojim igračima rekao pre utakmice da će ona biti najteža utakmica od svih 11 koje smo odigrali u drugom delu prvenstva. To se pokazalo da je tako. Znači, sigurno Obarska, koja je ovu utakmicu vidjela kao utakmicu godine i spas, ušla je s ogromnom motivacijom, sa velikom željom i borbenošću, tako da jednostavno, ne znam kako je to dozvo izgledalo, ali jednostavno nije lako bilo probiti ni sa jedne strane. Ja mislim da rezultat, dok je bilo čak i 0-0, da nije bila dosadna utakmica, da je bilo permanentno akcija koje su bile interesantne. Sigurno da smo mi ušli sa mnogo većim pritiskom, jer nama je samo 3 boda značilo neka realna šansa i da, tako reći, i otvorimo vrata za opstanak. Sa ovim bodom sigurno nismo ih otvorili, nego ih malo čak i zatvorili. Poslije 26 odigranih kola ekipa Mladosti je dalje u zoni ispadanja sa 22 osvojena boda i sigurno će do kraja prvenstva imati težak zadatak da obezbijedi opstanak u društvu najboljih, dok radnik sa 5 bodova više mirno ulazi u samu završnicu prvenstva. Banja Lučani su zasluženo došli do trijumfa u okršaju sa neugodnim rivalom koji se grčevito bori za opstanak. Utakmicu su bolje otvorili gosti iz Viteza, koji su poveli već u 6. minutu. Nakon centaršuta sa lijeve strane, loptu je na desnoj strani prihvatio Sabahudin Jusubašić, koji je pored Aleksandra Subića uspio da uputi udarac i lopta je završila iza leđa nemoćnog golmana Asmira Avdukića. Mnogi su tada na gradskom stadionu pomislili da se crno piše domaćim fudbalerima, ali na sreću to se nije desilo. Igrao se 22. minut kada je na semaforu stajalo 1-1. Korner sa desne strane izveo je Milo Žeravica, a loptu je u mrežu sproveo štoper Nebojša Runić za poravnanje rezultata. Pobjednik je odlučen u 57. minutu utakmice. Toni Jović je nesebično proigrao napadača Elvira Koljića, kojem nije bilo teško da matira golmana gostiju za konačnih 2-1 za banjalučkog premijer ligaša, koji je nakon ovog trijumfa ponovo izbio na 5. mjesto na tabeli sa 43 osvojena boda, dok je pred Vitezom izuzetno teška borba za očuvanje premijer ligaškog statusa. Naredno, 27. prvenstveno kolo na rasporedu je već u srijedu 13. maja. Fudbaleri borca putuju u Tuzlu, gdje će za rivala imati slobodu, dok će Vitez na svom terenu dočekati Velež iz Mostara. Ponovo smo u studiju kojem nam se pridružio naš večerašnji gost Nikola Ilić, trener mlađih selekcija u fudbalskom klubu BSK iz Banja Luke i kome na početku želimo dobroveče. Dobroveče. Čini se da su poslije utakmica 26. kola gradski rivali Sarajevo i Željezničar jedini kandidati za titulu i vjerovatno će njihov međusobni duel koji se igra narednog vikenda odlučiti novog šampiona, uz napomenu da se za 2 dana igra vanredno 27. kolo u kojem Sarajevo gostuje Radniku, a Željo čeka Mladost. Upravo tako, evo, nakon posljednjeg odigranog kola u Premier lige Bosne i Hercegovine vidimo da je ekipa Sarajeva došla do 3 veoma važna boda protiv ekipe fudbalskog kluba Zrinski. Izdvojila se zajedno sa Željezničarom kao glavni
pretendent za osvajanje Premier Lige BiH, tako da nakon kola koje slijedi u srijedu sa ekipama iz Začelja, mislim da će ipak prvaka Premier Lige BiH odlučiti duel koji se igra u subotu između Sarajeva i Željezničara. Da li je tim iz Velike Obarske nakon remija sa Radnikom napravio korak nazad ka prvoj Ligi Srpske? Naravno da jeste. Znamo da je prije dva kola odigrao 0-0 u Mostaru. Svi smo očekivali da će te bodove potvrditi kući protiv Radnika, ali isto tako i Radniku su bodovi bili neophodni da bude koliko toliko siguran u narednih 3-4 utakmice da uspije obezbijediti dovoljan broj bodova za opstanak u Premier Ligi BiH. Na drugoj strani Drina je deklasirala Olimpiki i sada su Zvorničani vrlo blizu očuvanja premier ligaškog statusa. Pa jeste, veoma važni bodovi za ekipu Drine, s obzirom da znamo da je prošlo kolo izgubila na stadionu na Tušnju, tako da mislim da će u nastavku prvenstva i tekako da im znače ovi bodovi. Za sada vam se zahvaljujemo i dalje ćete ostati sa nama kako biste prokomentarisali dešavanja na utakmicama Prve lige Republike Srpske, ali prije toga slijede rezultati mečeva 22. kola u kojem su vodeći timovi Leotar i Rudar Predor ostvarili važne pobjede u borbi za titulu, dok je gostujući triumf ostvarila Krupa i to na stadionu Mlakve u Novom Gradu. Leotar Mladost 1-0, Napredak Kozara 2-1, Sutjeska Proleter 1-2, Vlasenica Tekstilac 0-0, Drina Hidroelektrane Podrinje 1-0, Sloboda Mrkonjić Grad Rudar Prijedor 0-2 i u Novom Gradu Sloboda Krupa 1-2. Leotar vodi sa 45 bodova, dva manje na drugom ima Rudar Prijedor, Krupa treća 39, četvrta Kozara 37, peta Sutjeska 34 boda. Na dnu je Napredak sa 17 bodova, dok su u opasnoj sezoni i dalje Drina Hidroelektrane sa 24 boda, 13. Proleter ima 22 boda. Vidjeli ste, Leotar je u hercegovačkom derbiju teško slomio otpor Mladosti, a Rudari su slavili u Mrkonjić Gradu i doveli Slobodu opet u tešku situaciju kada je reč o opstanku u eliti. Veoma teška utakmica između Leotara i ekipe Mladosti, vjerojatno zbog toga što se ekipe međusobno veoma dobro poznaju. Važni bodovi za ekipu Leotara i još jedan korak više kao osvajanje Prve lige Republike Srpske. U narednoj prvenstvenoj rundi veliki derbi, Rudar Predor dočekuje Leotar. Možda i utakmica koja će odlučiti prvaka Republike Srpske. Naravno, ne treba ni zanemariti da do kraja prvenstva ima još 3 kola, ali utakmica koja će definitivno prelomiti ko će biti prvak Republike Srpske. Kako gledate na uspjeh Krupe u Novom Gradu? Utakmica koja je bila veoma nezgodna za prognozirati. Novi Grad je poznat kao nezgodan domaćin, tako da izuzetno važni bodovi za ekipu Krupe koja možda još uvijek gaji tračak nade da može osvojiti prvo mjesto u Ligi Republike Srpske. Po vašoj procjeni, ko ispada iz prvoligaškog društva? Pa najbliži ispadanju su Napredak iz Donjeg Šepka kao i Proletir iz Teslića, ali tu je još 3-4 ekipe koje se ne smiju pustiti do kraja prvenstva. Hvala vam na gostovanju u našoj emisiji, nadam se da ćemo se dalje družiti u emisiji Play Game. Hvala i vama. Poslije fudbala pričamo o košarci. Odigrani su mečevi posljednjeg 10. kola Lige za prvaka Bosne i Hercegovine, nakon čega su poznati parovi polufinala play-offa. Aktualni šampion Igokea iz Aleksandrovca u play-off ulazi sa prve pozicije, a njihov rival na putu do finala bit će Sloboda iz Tuzle, dok će u drugom polufinalu igrati Široki iz Sparta iz Sarajeva. Dame su odigrale mečeve 9. kola i sada slijede svi rezultati. Rezultati posljednjeg 10. kola Lige 6 za prvaka BiH: Spars Igokea 68-90, Sloboda Široki 91-68, Zrinski Leotar 82-66. Konačan plasman: Igokea prva 19, slijedi Široki sa 18, Spars 15, četvrta Sloboda 14, peto Leotar i šesti Zrinski imaju po 12 bodova. Rezultati 9. kola Lige 6 za košarkašice: Orlovi Rudar 60-59, Brčanka Čelik 51-70 i Jedinstvo play-off 80-89. Vodi Čelik, drugi play-off imaju po 17 bodova, treće Jedinstvo 13, slijedi Rudar i Orlovi sa po 12 i posljednja Brčanka 10 bodova. Odigrane su druge utakmice polufinala play-offa za prvaka Republike Srpske u košarci. Košarkaši Borce i Kozare uspješniji su bili protiv Rogatice, odnosno Radnika, te su na taj način obezbijedili treći meč. Slijedi izvještaj sa utakmice Borac-Rogatica koja je odigrana u sportskoj dvorani Borik u Banja Luci.
Borac Rogatica 65-62 i Kozara Radnik 69-62. Treći mečevi odigraće se u Rogatici, odnosno Bijeljini. Poslije velike borbe banjalučki košarkaši uspjeli su da savladaju vrlo dobru ekipu Rogatice sa 3 poena razlike, 65-62. Tokom prvog poluvremena vodila se uglavnom ravnopravna borba u kojoj su se timovi smjenjivali u vojstvu. Poslije prvih 20 minuta igre domaći su bili nešto bolji i taj su period riješili u svoju korist, bilo je 36-35. Narednih 10 minuta pripalo je gostima koji su u posljednju dionicu ušli sa vojstvom od 53-44 i činilo se da su već tada osigurali plasman u finale play-offa. Međutim, sa tim se nisu složili košarkaši Borca koji su nakon toga zaigrali onako kako se to od njih očekuje i na kraju su više nego zasluženo izborili majstoricu. Duško Raca sa 12 poena bio je najefikasniji u pobjedničkom timu, dok je jedan manje dao Srđan Lončar. Na drugoj strani, Nemanja Okiljević sa 14 pogodaka bio je najbolji strilac u redovima tima iz Rogatice. Mogu li Banjalučani u finale play-offa? Biće poznato poslije majstorice koja će biti odigrana u Rogatici. A treći meč odigrat će i Radnik Kozara i to u sportskoj dvorani u Bijeljini. Rukometaši Borac MTL-a savladali su izviđač sa 33-26 i na taj način poveli u seriji sa 1-0 u borbi za šampiona Bosne i Hercegovine. Novi prvak postaće ekipa koja prva dođe do 3 pobjede, a šampionski naslov brane banjalučki rukometaši. Tek u drugom dijelu drugog poluvremena Banjalučani su slomili otpor gostiju iz Ljubuškog i na kraju su više nego zasluženo stigli do trijumfa od 7 golova razlike i treba reći da su se propisno namučili kako bi dobili neugodnog rivala iz Hercegovine. Izabranici trenera Igora Rađenovića mučili su se u prvom poluvremenu u kojem je izviđač u 2 navrata imao prednost od 3 gola razlike. Domaći su smogli snage da dođu do izjednačenja i golom Mirka Mikića u posljednjim trenucima odu na odmor sa minimalnim vojstvom 14-13. U nastavku su se raspucali Milan Đukica 9 i Davorin Vujović sa 8 pogodaka, na gol je stao sjajni Stanko Abadžić koji je sakupio 10 odbrana i to je bila prevaga na strani banjalučkih rukometaša. Goste je u igri dugo držao sjajni golman Marko Ivanković koji je meč završio sa 14 odbrana, dok je najefikasniji u poraženom timu bio Josip Pereš sa 9 golova, od čega je 8 dao sa linije od 7 metara. Na kraju su domaći imali više zadovoljstva u odnosu na tim iz Ljubuškog, čiji su igrači očekivali neizvjestan meč. Jesmo takvu utakmicu smo očekivali, evo 2 tjedna se spremamo za ovakve uvjete, vruće, znali smo da će biti ovako stvarno u dvorani. Bilo je stvarno teško igrati. Borci smo očekivali ovako jaku i tvrdu utakmicu. Malo su presudile naše greške, naše neiskustvo. Par zicera smo promašili u zadnjih 10 minuta i tada je se Borac odvojio na 3-4 razlike i tada je utakmica bila gotova. Iz redova pobjedničkog sastava istakli su kako je duga pauza utjecala na to da se dugo muče protiv izviđača, kao i da je najvažnije da su došli do trijumfa. Pa jeste, to je tačno, prvo poluvrijeme smo ušli u njihov ritam što nikako nismo htjeli. Oni su eto došli do 2-0, 3-0, tek smo mi na kraju, ja mislim negdje 5-6 minuta poslije prvi pogodak. Uspjeli smo to prvo poluvrijeme da se izvučemo, čak da odemo sa vojstvom na poluvremenu. U slačionici smo se dogovorili nešto, no međutim oni su napravili seriju 2-0 na početku drugog poluvremena. Opet smo morali se čupamo, eto na kraju da kažem možda neko naše iskustvo to prevladalo. Ekipa izviđača jako brza, jako poletna, mlada, tako da neće biti lako uopće dole, ali idemo opet na pobjedu. I očekivalo da će biti prvih 40 minuta teško, vidjeli ste sami da smo promašli mnogo zicera, mnogo otvorenih situacija za go. Napad nije bio tečan kao prije, kažem, to je normalno toliko dugo vremena kad se bude bez utakmica, ali evo vidjeli ste u zadnjih 15-20 minuta to je sve došlo na svoje mjesto, prvenstveno jednom čvrstom odbranom i odbrana Stanka Abadžića i došli smo do trijumfa, iako smo loše igrali opet na kraju 7 razlike za nas. Trener Banjalučana očekuje tešku narednu utakmicu koja se igra već u srijedu 13. maja u Ljubuškom. Biće sada u srijedu u Ljubuškom mnogo teško, vidjeli ste, oni su mlada ekipa, jedna ozbiljna ekipa sastavljena od talentovanih momaka koji su uklopljeni u jednu dobru cjelinu i opet kažem idemo tamo na pobjedu i vidjet ćemo. Treća utakmica između Borca i izviđača planirana je naredne subote 16. maja, ali će ona najvjerojatnije biti odigrana 2 dana kasnije.
I dalje smo kod rukometa, odigrani su mečevi pretposljednjeg 21. kola, nakon čega je poznato da ligu napuštaju rukometačice Banjalučkog Borca, inače višestruke šampionke Bosne i Hercegovine, koje su u ovoj rundi poražene od Ilidže u gostima 34-25, slijedi Zrinski Krivaja 21-27, Goražde Grude 31-38, Izviđačka Tarina 32-32 i Mira Lokomotiva 35-22. Rukometačice Bihaća bile su slobodne. Grude, koje su podavno obezbijedili šampionsku titulu, su prve sa 57 bodova, slijedi Iliđa 42, Zrinski 34, Goražde i Katarina po 30 bodova, 10. Bihać 18 i posljednje rukometašice Borca sa 12 bodova. Jednu zlatnu, tri srebrne i dvije bronzane medalje nedavno su osvojili članovi kickboks kluba Vuk iz Laktaša na svjetskom šampionatu koje je održano u mađarskom gradu Zalaengersagu. Tim povodom načelnik opštine Laktaši Miroslav Kođoman priredio je prijem za delegaciju ovog uspješnog sportskog kolektiva. Sportisti kickboks kluba Vuk iz Laktaša kao reprezentativci Republike Srpske učestvovali su na svjetskom prvenstvu u Zalaegeršegu u Mađarskoj, gdje su osvojili jednu zlatnu, tri srebrne i dvije bronzane medalje, što je bio povod sastanka sa načelnikom ove opštine Miroslavom Kođomanom. Kickbokseri su upoznali načelnika sa tokom prvenstva te planovima i pripremama za naredna takmičenja, a načelnik je rekao da je poseban značaj ovog uspjeha u tome što su na najbolji način predstavili opštinu Laktaši i cijelu Republiku Srpsku. Konkurencija je bila više zemalja, mada mi u suštini nemamo uvid u to, ali je bilo, znači, to je svjetsko prvenstvo u verziji VAKF, koje je sjedište u Italiji, domaćica zemlja je bila Mađarska i bila jaka konkurencija u svakom slučaju. Osvojeno je jedno zlato, tri srebra i dvije bronze. Značaj ovog uspjeha je sigurno ogroman. Prije svega, takmičari su na svjetskom prvenstvu u Mađarskoj nastupili pod zastavom Republike Srpske. Čuli ste već koliko smo takmičara imali iz našeg kluba, iz Laktaša, i sigurno da je ogroman značaj za predstavljanje našeg grada i Republike Srpske na ovakvom jednom takmičenju, a same medalje koje su takmičari donijeli nazad u Laktaše sigurno nam daju satisfakciju da ih podržimo i dalje u njihovom radu i da nas što bolje u budućnosti predstavljaju. Na prvenstvu su nastupila četiri takmičara iz ovog kluba u disciplini K1, koja je najteža disciplina u ovom sportu, što ovaj uspjeh čini još većim. Ovi mladi sportisti istakli su da je svaki njihov trening priprema za takmičenje i da su u svakom momentu spremni da izađu u ring. Radimo treninge, uvijek su jaki treninzi, ali možda nekih mjesec prije baš pojačavamo tempo da bi bili u formi. Imala sam jednu borbu, imala sam samo jednu protivnicu, ona je bila iz Mađarske, znači tamo domaćin, i znači pričala sam sa njom poslije meča na engleskom, baš je onako pravi borac i pravi sportista, veliki čovjek. Sa ovih 16 godina otići na svjetsko prvenstvo i još osvajiti zlato, boriti se sa ljudima koji treniraju čitav život taj sport, stvarno je veliki uspjeh. Koliko sam spremao? 4 godine od početka svog susretan s ovim sportom, Laktašima, tom disciplinom, znači čitavo vrijeme sam u treningu, znači što kaže, ako treba sutra nešto idem, nije problem. Ja sam imao polufinalnu meč, izgubio sam od domaćeg protivnika Mađara, bronza treće mjesto, radim, treniram, dok ima, idemo dalje, ne odustajemo. Načelnik Laktaša obećao je da će i u buduće podržavati vrhunske sportiste sa područja ove opštine i pomagati im u odlasku na takmičenja. U suštini najvažnije da smo izašli kao samostalna reprezentacija Republike Srpske, da smo izašli pod zastavom Republike Srpske i da je svirala himna Republike Srpske. To je veliki uspjeh za Republiku Srpsku i za nas kao klub. Mi smo tamo otišli ne da osvojimo medalje, nego čisto da prezentujemo. Međutim, hvala Bogu, imali smo sreće i uspjeha, tako da smo se vratili kući sa medaljama. Samo da se zahvalim načelniku Kođomanu i opštini Laktaša što je isfinansirala ovaj put, jer da nije bilo njihove pomoć mi ne bi mogli otići. Hvala. To želim da zahvalim načelniku. Hvala. Kickbokseri nastavljaju sa redovnim pripremama, a svoj klub i svoju opštinu imaće prilike predstaviti i na prvenstvu Bosne i Hercegovine koje će se održati u Vitezu.
Za kraj vijest iz rukometa koja glasi, sutra će u Sarajevu biti obavljen žreb polufinalnih parova Kupa Bosne i Hercegovine u obje konkurencije. Kod muškaraca u borbi za trofej igraće Bora Cemtel, Čelik iz Viđači Goražde, a kod dama Mira, Grude Jedinstvo iz Rinski. Ovom informacijom završavamo večerašnje izdanje sportske emisije Play Game, a novi susret zakazujemo za naredni ponedjeljak 18. maja. Do tada želimo vam laku noć uz preporuku da ne mijenjate kanal.